بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الفقير. Islamski davetski servis online studio Dina. أنا الفقير إلى رب السماوات. Na poslanikovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji budu slijedili čineći dobro do sudnjega dana. Čovjek, kao što znamo, je postavljen na dunjaluku ili na ovoj zemlji kao Božji namjesnik i Allahov namjesnik da bi izvršio ono što je Allah subhanahu wa ta'ala preko svojih poslanika i svojim knjigama je li objasnio ljudima i način na koji treba da žive da bi to oni praktično sproveli u svome životu. Također poznato je da je ovaj svijet dunjaluk ispunjen razno raznim nedaćama, iskušenjima i problemima koji se dešavaju svima nama i sa kojima se mi susrećemo. I nekada postoje određene stvari od kojih čovjek zaista treba biti sačuvan. Jer nekada on direktno ne može sebe sačuvati od toga, međutim, kao vjernik, kao onaj koji je pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, poslanik alejhi salam nam pojašnjava i kaže da može sebe sačuvati. I danas, naravno, kao jezgro onoga o čemu ćemo govoriti, jeste poslanikov alejhi salatu wa salam hadis, koji je, vjerujem, svima nama poznat, hadis koji je vjerodostojan i prenosi ga, jeli, Ibn Abbas radijallahu anhuma, kada je jednom prilikom jahao sa Allahovim poslanikom alejhi salatu vesselam, bili su na putu i onda on kaže njemu: ja gulam inni ualimuke kelimat, o mladiću, ja ću te podučiti nekim riječima. Ihfadillahi yahfaduk, čuvaj Allaha ili pazi Allaha, Allah će tebe čuvati, Allah će tebe paziti. Ihfadillahi tajidhu tujahik, i pazi na Allaha, naći ćeš ga ispred sebe. وَإِذَا سَأَلْتَ فَاسْأَلِ اللَّهِ وَإِذَا اسْتَعَنْتَ فَاسْتَعِنْ بِاللَّهِ, kada tražiš, traži od Allaha, kada moliš pomoć, moli pomoć od Allaha. وَعَلَمْ أَنَّ الْأُمَّةَ لَوْ اجْتَمَعَتْ عَلَى أَنْ يَنْفَعُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَنْفَعُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ لَكَ, i znaj, kada bi se cijeli svijet sakupio da ti kakvu korist donesu, oni ti ne bi donijeli korist više od onoga što ti je već propisan. وَأَلَّا بِجْتَمُوا عَلَىٰ يَنْدُرُوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَدُرُوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ, i kada bi se opet sakupili da ti našteti, da ti kakvu štetu načini, oni ti ne bi naštetili više od onoga što je već propisano. Rufijat ila hlamu ođefeti suhaf, kaže se na kraju hadisa, pera su podignuta i stranice su osušene. Naravno, postoje i druge predaje i predanja ovoga hadisa. Između ostalog, u jednoj od tih predaja se kaže da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: "Wa'lam anna an-nasra ma'a sabri wa anna al-faraja ma'a al-karbi wa anna ma'a al-usri yusra." Znaj da je pobjeda sa strpljošću i da olakšanje dolazi sa tegobom. Ovdje se dodaju još neke stvari, ali na ono što je poslanik alejhi salatu vesselam rekao u tom hadisu. Međutim, sam ovaj hadis u islamskom pisanju i kod islamskih učenjaka i autora ima svoju veliku težinu i nećemo vidjeti ni jedno hadijsko djelo koje je pisano i u kom su sakupljeni hadisi, a da nije ovaj hadis došao među prvima, jeli, u tom dijelu. I poznata je Nevevijeva zbirka 40 hadisa za koju on kaže da je sakupio tu hadise za koju su islamski učenjaci rekli da je ili je taj hadis temelj vjere ili vjera kruži i njeni propisi kruže oko tog hadisa, ili on opet čini pola vjere, trećinu vjere, zavisno od toga kako je, jeli, ocijenjen u samome hadisu ili kako su to islamski učenjaci ocijenili, on je zbog toga sakupio te hadise. I ovaj hadis je uvrstio tu svoju zbirku 40 hadisa za koju kaže da ne bi smio biti nijedan, jeli, mu'min vjernik da ju ne poznaje, da ne poznaje značenje tih hadisa. Zato, kao što kaže Ibn Ređeb rahmetullahi alejhi, jedan od islamskih učenjaka koji je učinio komentar ovih hadisa u poznatom dijelu Džamil Ulumi Vel Hikem, za ovaj hadis kaže da je hadis sakupio temelje, velike oporuke i poruke koje je poslanik alejhi salatu vesselam ostavio vjernicima poslije sebe. Čak Ebul Faraj, jedan islamski učenjak u svojoj knjizi Sajdul Hatir,
iako je, jeli, tada bio već poznati islamski učenjak, ali u jednom momentu kaže u toj svojoj knjizi, kada sam pogledao ovaj hadis pomno i dobro razmislio o njegovim poukama, onda sam shvatio koliko čovjek ne poznaje ovaj hadis. I sramota je, kaže, i tužno je što se čovjek nije posvijetio ovome hadisu da vidi šta to on sve nudi i šta nosi sa sobom. Jedan od, jeli, suvremenih islamskih učenjaka, Ibn Uthaymin, koji također komentarisao ove hadise, kaže da bi čovjek, vjernik, trebao svaki dan da ima na umu ovaj hadis. I zaista kada vidimo koje temelje islamskog vjerovanja, islamskih ubjeđenja nosi ovaj hadis sa sobom, zaista zaslužuje da svakodnevno razmišljamo o njemu. Prvo vidjet ćemo da ovaj hadis nosi jedan temelj koji je bitan, bez kojeg ne možemo uopšte govoriti o islamu i o vjerovanju, to jest ihlas ili iskrenost. Što se jasno da zaključiti iz ovoga hadisa. Vidimo da ovaj hadis ukazuje na bitnost ustrajnosti, kontinuiteta u vjerovanju i u vjeri. Ovaj hadis ukazuje na bitnost tevekula ili iskrenog i istinskog oslonca na Allaha Đelešanuhu i govori o veoma bitnoj stvari, a to jest o Allahovom određenju, o kadau i kaderu, o čemu je mnogo onih, jeli, koji slabo poznaju ovu temu ili oblast, i također na kraju možemo, jeli, konstatovati da ovaj hadis ukazuje na bitnost i slijeđenja Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Naime, na samom početku vidimo da poslanik alejhi salatu vesselam, kada se obraća Ibn Abbasu, a Ibn Abbas, kao što kažu islamski učenjaci, kao što je zabilježeno u historijskim djelima, je imao negdje oko 15 godina kada je poslanik alejhi salatu vesselam preselio na ahiret. Što znači da je bio mladić, dječak, ako možemo reći. A opet kada pogledamo riječi koje je kazao poslanik alejhi salatu vesselam ovom dječaku i ovom mladiću, što je sigurno bilo prije nego je bila ta zadnja godina kada je poslanik alejhi salatu vesselam preselio na ahiret, vidimo da su to, jeli, ogromne stvari, veoma bitne stvari. Iz ovoga se jasno da zaključiti kako je poslanik alejhi salatu vesselam gledao na omladinu. Kako je gledao na taj mladi naraštaj i da se obraćao i govorio sa njima kao sa odraslim osobama, kao sa osobama koje su potpuno spremne preuzeti odgovornosti, potpuno spremne preuzeti obaveze na sebe i izvršiti svoju dužnost u datom momentu. I to su ashabi kao što je bio Ibn Abbas, kao što je bio Ibn Omer, kao što su bili drugi ashabi koji su bili dječaci, jeli, u periodu objave i kada je poslanik alejhi salatu vesselam pozivao u islam, oni u stvari iznijeli islam na svojim plećima poslije smrti Allahovog poslanika, gdje su prenijeli mnogobrojne predaje koje je poslanik alejhi salatu vesselam kazao, gdje su pojasnili kuranske ajete, gdje su govorili o tefsiru, a bili su dječaci. Što svakako nama govori da jedan čovjek, mu'min, vjernik, koji ima mogućnosti ili čak koji je odgovoran za određene mlade naraštaje, kako se on mora odnositi prema njim. Nažalost, mi danas imamo situaciju da imamo momaka od 18 godina da nismo u stanju sa njima razgovarati i povesti jedan konstruktivan razgovor o nekim bitnim stvarima, kamoli da im nešto savjetujemo. Da ne govorimo, jeli, o mlađim naraštajima kada nismo u stanju reći ni jedan obični mali savjet, čuvaj se droge, čuvaj se alkohola, čuvaj se ostalih poroka, jeli, na sve to dolazi nekakav smiješak, osmijeh, podsmijavanje i tako dalje. A poslanik alejhi salatu vesselam je imao, jeli, takvu generaciju mladića pred sobom upravo zbog toga što je iskorištavao svaku priliku i što je znao kako pričati mladićima. Gdje poslanik alejhi salatu vesselam na jednom putovanju, dvojica jašu na istoj jahalici jer nije se imalo, Ibn Abasa radijallahu anhuma, iako je uvijek bio spreman čuti šta mu poslanik alejhi salatu vesselam poručuje i govori, kaže: ja gulam, o mladiću, znači prvo ga doziva, skreće mu pažnju, onda kaže: inni u'alimuke kelimat, ja ću te podučiti nekim riječima. Kelimat u arapskom jeziku, jeli, ko poznaje, zna da sama ova riječ kelimat znači nešto kratko, lahko, nije teško za zapamtiti. I samim tim je on skrenuo pažnju Ibn Abbasovu da ono što će čuti i što će, jeli, saznati je sasvim lahko za naučiti i da treba, jeli, dobro paziti. Zato što u ovim drugim predajama koje se prenose čak se kaže da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: ela ehebu lek ela uallimuke ma yanfa'uke Allahu bihi. Kaže: da ti nešto darujem, da ti nešto poklonim,
Nešto čime će te Allah jeli, okoristiti ili od čega ćeš imati koristi Allahovom dozvolom. I naravno, ovo nam ukazuje da čovjek kada želi da poziva u nešto, pogotovo ili kada želi da poziva ono što je poslanik alejhi salatu vesselam kazao u ovom hadisu i drugim hadisima, da mora privući pažnju onoga kome govori. Poslanik alejhi salatu vesselam u ovom trenutku je iskoristio ono najbolje što je mogao, jeli, da riječima nekako privuče pažnju. Ali mi danas kada imamo sredstva, kada imamo metode, kada imamo nauke, jeli, koje se bave kako čovjek da priđe određenoj osobi, kako da mu ponudi ono što ima ponuditi, jeli, svakako da moramo imati to u vidu i svakako da to moramo maksimalno iskorištavati. Jer ne možete tražiti od nekoga koja je zaokupiran u svome životu nečim drugim, da jednostavno dođe ovdje i sada sjedi sa nama i sluša. Naravno, ima takvih koji su željni čuti, ali nekada je potrebno naći nekog drugog metoda da bi mu se nešto kazalo. Bilo čemu se radilo. Poslanik alejhi salatu vesselam je to iskoristio. Također, islamski učenjaci ili na samom početku kada govore o ovome hadisu, kažu da je vrlo bitno da iskoristimo svaku priliku, pa makar to bile i prilike koje možda smatramo da nisu za toga, nisu za tih riječi, ali da ih iskoristimo i da kažemo kao što je poslanik alejhi salatu vesselam iskorištavao. Zato što je bila dužnost jeli poslanikova alejhi salatu vesselam, kao što je dužnost i svi onih koji su preduzeli tu zadaću na sebe, kao što su islamski učenjaci, kao što su oni koji jeli, se bave proučavanjem, istraživanjem islama i onda to jeli, prezentuju ljudima, znači moraju i oni iskorištavati svaku tu priliku kao što je poslanik alejhi salatu vesselam iskorištavao, jer to bila obaveza. Bila je obaveza podučiti mlade naraštaj ispravnom islamskom vjerovanju. Jer čovjek ako svoje vjerovanje i ubjeđenje izgradi kako treba i postavi na pravne temelje, onda praksa ili praktični propisi koji su propisani u islamu, nešto što se naziva fiqh, bilo da se radi o poglavlju muamelata, znači međuljudskih odnosa, ili da se radi o poglavlju ibadata, čovjekovom odnosu prema njegovom gospodaru, obožavanju, robovanju itd., to onda liježe samo po sebi i dolazi na pravo mjesto. Tako i ashabi, znači prijatelji Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam, nakon što je izgradio kod njih čvrste te temelje i čvrstu vjeru još od malih nogu, onda svaki ajet kada bi bio objavljivan, kako to kaže se u samome Kur'anu, onima koji vjeruju povećao bi njihovo vjerovanje, a onima koji ne vjeruju povećao bi njihovo nevjerovanje. Zato što je to Allah Đelešanuhu uredio na taj način, kao što ćemo vidjeti jeli, poslije iz onoga što islamski učenjaci kažu o ovome hadisu. Također moramo vidjeti da je bitno podučavati mlade naraštaje svim naukama koje će jeli, biti od koristi. Ovdje se radilo o tome da je poslanik alejhi salatu vesselam podučio Ibn Abasa određenim temeljima islamskog vjerovanja, ubjeđenja itd., ali također generalno možemo zaključiti iz ovoga hadisa da je bitno podučiti te mlade naraštaje, da je on spreman poslije da uđe u život sa jednom dozom odgovornosti i da može da se sukobi sa svim problemima koje će mu se poslije naći. Jer mi ćemo to vidjeti jasno kroz sunet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Nije ovo jedinstven hadis koji govori o tome kako se on odnosio prema mladićima. Mi znamo situaciju kada je pred samu smrt Allahovog poslanika bila jedna odlučujuća bitka jeli za muslimane, kada on za vojskovođu pored Ebu Bekra, pored Omera, pored Selmana el Farisija, koji su svi bili vrlo učeni i vrlo iskusni jeli učenjaci, ashabi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, on uzima i na čelo te vojske stavlja jednu mladića koji ima 18 godina. I onda dolaze svi ti ashabi koji su čitav svoj život jeli proveli učeći, saznajući, družili se sa Allahovim poslanikom i dolazi jedan mladić od 18 godina, stane na čelu i on njima komanduje kako treba da radi, šta treba da čini. I naravno neki ashabi su pomislili da bi možda bilo bolje naći nekoga jeli iskusnijeg, ali Ebu Bekr koji je bio nasljednik Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam prepoznao je to što je poslanik činio prema omladini i znao je da poslanik alejhi salatu vesselam ih je izgradio tako da mogu na sebe preuzeti te odgovornosti.
I uvijek kada bi situacija zahtijevala određeni posao, određenu aktivnost, ashabi su bili spremni. Bilo da se radilo, recimo kao što je u ovom slučaju bitke, bilo da se radilo u slučaju prenošenja znanja poslije smrti Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, bilo da se radilo o čuvanju muslimana u Medini, bilo fizičkom ili jeli, tom jednom duhovnom čuvanju i tako dalje. Znači, bili su spremni za sve to. Dalje kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ihfazillahi yahfazuk, čuvaj Allaha, Allah će te čuvati. Ja se nadam, ako uspijemo jeli, dovoljno reći o ovom prvom dijelu, pa sve i kada ne bismo završili hadis do kraja, ono bi bilo inša Allah dovoljno. Jeli. Naravno, ne može se zaobići, a da se ne kaže da ovaj hadis ukazuje na našeg gospodara, a spoznaju našem gospodaru. Kada kaže poslanik alihi salatu wasalam, jahfaduk, on će te čuvati. Mi imamo i kuranske ajete koje ukazuju na ovo Božje svojstvo, na Allahovo svojstvo da on čuva i da čuva svoje robove. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, fallahu khairun hafidun wa huwa arhamur rahimin. Allah je najbolji čuvar i on je onaj koji je najmilostiviji. Inna rabbi ala kulli shay'in hafiz, moj gospodar zaista sve čuva. I zbog toga kažu islamski učenjaci da Allah ima dva imena, Hafid i Hafiz. Međutim, kada se govori o Allahovim imenima, nije to samo spominjanje imena radi njega samoga, nego kada se govori o Allahovim imenima, njegovim svojstvima, onda možemo zaključiti da Allah ima to ime Hafid i Hafiz, ali također da ima svojstvo da čuva svoje robove, i naravno kao rezultat dolazi ono što se odražava na ljude, shodno tome da će biti jeli, čuvani ako ispune ono što je Allah postavio za uvjet jeli, da bi čovjek zaslužio to čuvanje. Znači, to je bitno da znamo da ima to ime, da ima to svojstvo i da će taj rezultat se jeli, odraziti, i na osnovu toga ćemo shvatiti ono što poslije budemo jeli, govorili od ajeta i od hadisa. Također ovdje kada kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ihfazillah, čuvaj Allaha, nama je svima jasno da Allahu nije potrebno ono čuvanje koje mi imamo jeli, u svom razumu predstavljeno kada se kaže čuvanje, čuvati. Znači, od toga je Allah subhanahu wa ta'ala daleko i od toga je čist. Međutim, koje je to čuvanje, šta je to čuvanje? Jeli, naravno, to dolazi pojašnjeno kroz ostale hadise i kroz riječi islamskih učenjaka o tome. Recimo, svi oni koji su komentarisali ovaj hadis od islamskih učenjaka, bilo da se radilo to o Ibn Ređepu, bilo da se radi o Ibn Daqiq al-Aidu, bilo da se radi o Nevevi i drugim islamskim učenjacima koji su napisali djela na tu temu, kažu da to čuvanje podrazumijeva prvo čuvanje Allahovih granica, znači koje je on postavio, bilo granice prema njemu ili granice prema ostalim, prema drugim ljudima, prema Allahovim stvorenjima općenito, da se radi znači o čuvanju njegovih naredbi i da se radi o čuvanju njegovih zabrana. I u stvari, kada to sakupimo, vidjet ćemo, možemo zaključiti da se u stvari radi o jednoj definiciji takvaluka ili bogobojaznosti, koju su islamski učenjaci definisali, kao što smo više puta spomenuli, svaki put kada imam priliku da kažem, ja spomenem tu definiciju, jer ona je u stvari ono pravo što vjerniku, što čovjeku treba. Kaže da je takvaluk ili bogobojaznost da čovjek postavi između sebe, između onoga čega se boji, određenu zaštitu. I upravo to jeste korijen arapske riječi wiqayet, zaštita. A ta zaštita u islamu, zaštita od džehennemske vatre, zaštita od onoga što čovjeku prijeti na onom svijetu, jeste u stvari izvršavanje onoga što je Allah dželešanuhu naredio, a ostavljanje onoga što je on zabranio. I onda si postavio tu zabranu, izvršio si to čuvanje jeli, koje se od tebe traži. Inače, vjernici se opisuju u Kur'anu kao oni koji čuvaju. Wa uzlifat al-jannatu lil-muttaqina ghayra ba'id. Kaže se u Kur'anu da će se džennet mutekijama, bogobojaznim približiti, neće biti daleko. Hada ma tu'aduna likulli awabin hafiz. Kaže, ovo je ono što je obećano svakom onom ko se Allahu vraćao i ko je bio hafiz, odnosno čuvar. Čuvar Allahovih granica, čuvar Allahovih naredbi i njegovih zabrana. Naravno, to je općenito kada se radi o čuvanju Allahove vjere. Međutim, vidjet ćemo da postoje određena djela koja su veoma bitna, i zbog toga je Kur'an posebno naglasio ta djela da ih je bitno čuvati. Na samom čelu toga vidjet ćemo da se nalazi namaz. وَحَافِدُوا عَلَى الصَّلَوَاتِ وَصَلَاتِ الْوُسْطَى وَقُمُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ. Kaže se u Kur'anu, čuvajte svoje namaze, a pogotovo onaj središnji namaz.
i Allahu ponizno klanjajte se. Središnji namaz, to je po mišljenju islamskih učenjaka i kindija, ali sigurno da namaz ovdje kada se spominje u ovom ajetu i bitnost njegovog čuvanja ima svoju težinu. Zašto? Zato što namaz u stvari reguliše jednog vjernika. Kao što se kaže u Kur'anu Kerimu na drugom mjestu, inna salate tenha anil fahša'i wal munkar. Doista namaz zabranjuje da se čini ružno i ono što je nevaljalo. Namaz to zabranjuje. I čovjek ako ne bude čuvao taj svoj namaz, ne bude ga redovno obavljao, ne bude obavljao njegovo vrijeme i što je veoma bitno, ne bude obavljao onako kako je to poslanik činio, taj namaz ga neće sačuvati. On će imati formu, međutim uticaj tog namaza neće se odraziti na njega i njegov svakodnevni život. Znači to je djelo koje je bitno čuvati po pitanju ibadata, zato što ono reguliše vjernika. Također vidjet ćemo da u Kur'anu se spominje čuvanje i polnog organa i čuvanje pogleda. Kada kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kulil mu'minine yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Reci vjernicima da obaraju poglede svoje, da čuvaju svoje polne organe. Ovo ovdje čuvanje reguliše moralni život čovjeka. Prvo namaz reguliše jer njegov ibadet, odnos prema Allahu, ovdje imamo regulisanje jednog moralnog čovjekovog nivoa. Također vidjet ćemo da Allah subhanahu wa ta'ala kaže wahfadu eimanekum, čuvajte svoje zakletve, odnosno pazite kako se zaklinjete. I ovo ćemo razumjeti šta čuva kada kažemo hadis Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, gdje on kaže kada čovjek zanemari zakletvu, zanemario je povjerenje. I kada ljudi ne budu jedni drugima vjerovali, kada se zakune, kada ne budu pazili na to ljudi, onda ne postoji povjerenje među ljudima. Odnosno, ti međuljudski odnosi padaju. Znači, čuvanje zakletvi održava te međuljudske odnose ili njihovo povjerenje koje postoji na jednom zavidnom nivou. Imamo čuvanje ibadeta, čuvanje moralnog života, čuvanje međuljudskih odnosa. Također, ono što je veoma bitno, na što su ukazali i Kur'an i hadis, jeste čuvanje jezika. I poslanik alejhi salatu vesselam, kad je Mu'adu radijallahu anhu govorio o bitnim stvarima u islamu, šta je temelj islama, šta je vrhunac islama i tako dalje, i šta mu kaže na kraju tog hadisa, hoćeš da te uputim na ono što će ti sačuvati sve to zajedno, pa kaže on, reci Allahu poslaniče, kaže on, emsik alejke hada, kaže čuvaj dobro ovo, i onda se uhvatio poslanik alejhi salatu vesselam za jezik, kaže Mu'az, iznenadio se, zar ćemo zato biti pitanje, zar je to toliko bitno? Kaže onda poslanik, pa zar će ljudi biti jeli u džehennemu osim zbog onoga što su zaradili svojim jezicima? To je također bitno. U jednom hadisu, kada poslanik alejhi salatu vesselam govori o stidu prema Allahu, pa ashabi pitaju šta je to istinski stid prema Allahu, on kaže da je to da čovjek čuva svoju glavu i ono što u nju ulazi, i da čuva svoju utrobu i ono što u nju ulazi. Znači ovdje vidimo još ljudske organe koji su bitni za čuvati. Znači glava, bilo da se radi onome što čovjek gleda, bilo da se radi onome što čovjek sluša, to čovjek mora paziti. Vjernik mora paziti. Jer iman i vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što to možemo jasno zaključiti kroz islamske generacije, je nešto što je dar od Allaha subhanahu wa ta'ala. I čovjek ako ne bude pazio, ako bude upijao sve što mu se nudi, bilo gledanjem ili bilo slušanjem, onda dolazi u jednu opasnost za to svoje vjerovanje. Mi znamo jasne primjere velikih islamskih učenjaka, kao što je bio Sufjan es-Seuri, koji se i pored svog velikog iluma, kojeg su čak nazivali more znanja, je li čuvao onoga što će čuti i onoga što će vidjeti. Da ne govorimo je li pogotovo o haramima koji se mogu čuti od ogovaranja, laži i tako dalje. Također da čovjek čuva svoju utrobu, el batne wa ma hava, kao što se kaže u hadisu. Batn je sve ono što se nalazi unutra u ovom dijelu, od je li vrata do pojasa. Bilo da se radi o čovjekovom srcu, bilo da se radi o njegovim ostalim organima. Znači, šta ćeš i kome ćeš posvetiti svoje srce, zatim šta ćeš od hrane i pića unijeti u svoje tijelo, da li će to biti halal ili će to biti haram, sigurno jedan vjernik treba paziti i čuvati na to. Sve su to stvari koje nalazimo jasno kazane u Kur'anu i u sunnetu da se moraju čuvati i podrazumijevaju onaj prvi dio poslanikog alejhi salatu vesselam hadisa, čuvaj Allaha. E onda, kada ispuniš to što se od tebe traži, dolazi ovaj drugi dio. Allah će tebe čuvati.
Pa kako to i na koje načine sve Allah čuva one koji zasluže to čuvanje? Prije svega na samom početku se mora jasno kazati da ono što je najvrijednije za vjernika i što on najviše voli jeste njegova vjera. I zato uvijek i na svakom koraku zahvaljuje Allahu na uputi koju mu je podario i moli ga da mu poveća tu uputu. I zato najviše što čovjek treba tražiti da ga Allah sačuva jeste čuvanje tog njegovog imana i njegove vjere. I onda je jeli, postigao pravo čuvanje. Sve kada čovjek, vjernik, kažem vjernik, i izgubi nešto u materijalnom smislu od ovoga života, od dunjaluka, ali ako mu je ostala njegova vjera, njemu je se mnogo lakše snaći, njemu je mnogo lakše preboljeti sve te gubitke. Ali ako izgubi svoju vjeru ili njegova vjera bude manjkava, onda da ne znam ti kako živi u blagodatima ovoga svijeta, vjernik nije rahat i njegova duša jeli, nije na mjestu. I zato Allah subhanahu wa ta'ala sigurno i na prvom mjestu čuva čovjekovu vjeru i njegovo ubjeđenje islamsko. Također vidimo da Allah u Kur'anu govori o tome da čuva svoga roba i na odlasku sa ovoga svijeta u njegovoj vjeri. Znači da preseli kao mu'min, kao vjernik. Kada kaže subhanahu wa ta'ala وَأَوْفُوا بِعَهْدِ أُوفِي بِعَهْدِكُمْ, vi izvršite svoju obavezu prema meni, ja ću izvršiti svoju obavezu prema vama. Znači, i onaj koji cijelog života svoju obavezu prema Allahu izvršavao, čuvao ono što je Allah naredio da se čuva, a onda sigurno Allah i na samrti neće čovjeka ostaviti. A poznato je, kao što kažu islamski učenjaci, da šeitan ne odustaje od vjernika sve do momenta dok ne ispusti svoju dušu. I čak se kaže da šetan je tada najviše zainteresiran za vjernika onda kada je na umrlu. Zašto? Zato što je čovjek u tegobama, zato što se pojavljuje nešto što se naziva sekeratul meut ili smrtne muke, za koje islamski učenjaci kažu da jednostavno čovjek gubi nekada kontrolu nad svojim razumom i onda je, jeli, može se pojaviti momenat kada je lahko čovjeka odvesti od njegove vjere. Međutim, onaj koji je tokom cijelog svoga života bio čvrst, onda ni u ovom momentu ne može klonuti. Inna alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu alaykum almalaikatu alla takhafu wala tahzanu. Oni koji su rekli naš gospodar je Allah, a zatim ostali čvrsti i ustrajni, kaže meleki im dolaze i spuštaju se i kaže nemojte tugovati, nemojte strahovati. Kada se spuštaju, kaže Ibn Kathir, komentator ili Kur'an i Kerima, je poznato njegovo djelo na tu temu, kaže da meleki dolaze u tom momentu kada čovjek napušta ovaj svijet. Dolaze meleki da ga učvrsti. Nemaš potrebe da strahuješ za onim što te čeka, jer si činio dobro, i nemaš potrebe da tuguješ za onim što ostavljaš, jer opet si činio dobro. A kao što ćemo vidjeti, čovjek, vjernik, kada čuva ono što je Allah traži u njega da čuva, onda biva sačuvana njegova porodica poslije njegove smrti. Kao što se govori čak i u Kur'ani Kerimu. I zato je i poslanik alejhi salatu vesselam podučavao svoje ashabe ovome upravo jeli da bili sačuvani tada. I čak se kaže u nekim djelima koja govori o čovjeku da u tom momentu jeli samrti šeitan dođe čovjeku i znamo se predstaviti u ligu njegovih roditelja, njegovog oca ili majke i pozivati ga u određenu drugu religiju i ubeđivati jeli kako je to dobro i kako je najbolje. I čak se prenosi za određene islamske učenjake kada su bivali na samrti, kao što je bio Ahmed ibn Hanbel, kaže tokom jeli, tih muka kroz koje prolazi, on je govorio ne. I onda njegov sin Abdullah koji je sjedio pored njega kada je već došao, jeli, popustilo ga to malo, došao sebi, pita ga, jeli, šta si govorio, zašto si govorio ne? Kaže, došao mi je šeitan i rekao, gotovo je Ahmed, ti si uspio, sačuvao si se od mene i odlaziš na onaj svijet kao vjernik, ali ja sam govorio ne. Odnosno, do čovjek ne iziđe njegova duša iz njega nije sačuvan, a kažemo Allah subhanahu wa ta'ala jeli čovjeka vjernika čuvaju u tim momentima. Također, Allahovo čuvanje biva i tako što on postavi pregradu ili perdu između čovjeka i grijeha. I poznat je primjer u Kur'anu Kerimu koji nam jasno govori o tome. Primjer Jusufa alejhiselam, koji nakon što su ga njegova braća odbacila, nakon što su ga ostavili u pustinji i nakon što je došao kao jeli sluga kod egipatskog namjesnika i kod njegove žene, u jednom momentu, pošto je bio veoma lijep,
njegova žena ga je poželjela. I čak se u Kur'anu kaže da je i on osjetio nešto prema njoj. I onda, jeli kada su se osamili, pozvala ga je da učine blud. Međutim, tada je on vidio znak svoga gospodara. Šta kažu islamski učenjaci, koji je on to znak vidio? U stvari, to je bio znak njegovog vjerovanja i snažne vjere. To što je, jeli, čitav život čuvao ono što mu je Allah naredio, tada je Allah njega sačuvao i postavio pregradu između njega i tog grijeha. I to je li nalazimo i u Kur'anu Kerimu kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ja ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbi." O vjernici, odazovite se onome u što vas poziva Allah i njegov poslanik i znajte da Allah zna rastaviti čovjeka od njegovog srca ili zna postaviti pregradu između čovjeka i njegovog srca. O čemu se radi? Nekada insan poželi nešto i poznato je da je duša ta koja čovjeka nagovara na ono što je loše. Emaritum bisu, kako se kaže u Kur'anu, ona koja nagovara na ružno i na loše. I čovjek poželi i pruži mu se prilika da učini i da bude prepušten sam sebi, možda bi to učinio, ali u tom momentu Allah staje između njega i njegovog srca. Znači, ta želja biva odvojena od razuma. I onda on poima stvari Kur'anom i sunnetom onako kako je naučio kroz islam i biva sačuvan toga. Znači, na taj način Allah subhanahu wa ta'ala čuva čovjeka. Kada kaže subhanahu wa ta'ala lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah, kaže on ima one koji su ispred njega i iza njega koji ga čuvaju od onoga što je jeli Allah stvorio. Kaže Ibn Abbas radijallahu anhuma da su to u stvari meleki koji su pored čovjeka neprestano i koji čuvaju vjernika. I kada bilo šta dođe jeli da mu naudi, oni se ispriječe između toga, osim onda kada je Allah zaista propisao da se nešto desi, onda se oni jeli skloni i to se vjerniku dešava. Sve ostalo, svaki put kada neko želi nešto da uradi vjerniku, kada mu se trebalo jeli po ljudskim nekim rezonima nešto desiti, a ono se ne desi, u stvari to je to čuvanje koje Allah subhanahu wa ta'ala spominje tu. I zato kaže Abdullah ibn Umar radijallahu anhuma da Allahov poslanik nikada nije ispuštao ili nikad nije propustio ni jutro ni večer da ne izgovori sljedeću dovu ili sljedeće riječi: Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Allahumma, ja od tebe tražim zdravlje i salamet i na dunjalku i na ahiretu. Allahumma inni as'aluka al-afiyata wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma, ja od tebe tražim dobro i za moj život na ovom svijetu, i za moju vjeru, i za moju porodicu, i za moj imetak. Wastur avrati wa amir avati, kaže, sakri moje mahane i umiri moje strahove, i kaže dalje, wahfazni min bejne jedeje, i čuvaj me da mi ne dođe kakvo zlo ispred mene. Wa min khalfi, ili da ne dođe iza leđa, wa an yamini an shimali, ili da ne dođe s desne ili lijeve strane, u amin felfi, ili od ozguva udubi alametke nuktale min tahti, i tvojom veličinom ti se utičem da mi se kakvo zlo ne desi ispod mene. Znači, sa svih strana je poslanik sallallahu alaihi wa sallame jeli molio svoga gospodara da ga sačuva. Također način na koji Allah subhanahu wa ta'ala čuva svoga roba jeste i tako da mu daje jedan lijep život, rahat život, koji se spominje u ajetu kada kaže subhanahu wa ta'ala: "Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyib." Onaj koji bude radio dobro, bilo muško ili žensko, a vjernike, Allah će mu dati ugodan i lijep život. Znači, ovdje kada se kaže men amile salihan, ko bude radio dobro, u stvari ima značenje onog prvog dijela hadisa, čuvanje Allaha. Jer kao što smo rekli, čuvanje Allaha jeste izvršavanje tih dobrih dijela, bilo da se radi o muškarcu ili ženi koji je vjernik, to radi radi Allaha, onda dolazi da mu biva davan, da biva mu dasta jedan lijep i lagodan život. A naravno, lijep i lagodan život mnogi će protumačiti drugačije, na različite načine. Vjernik zna da je potpuna sreća i potpuno zadovoljstvo i rahat u stvari zadovoljstvo tog njegovog unutarnjeg dijela, njegove nutrine.
Pa sve i kada ne živi jeli, sa materijalne strane, potpun život, on je opet zadovoljan. Jer zaista to se dešavalo i sa poslanikom i sa ashabima. Mi znamo da poslanik nije imao jeli, neke velike materijalne blagodati i ljepote u kojima je uživao. Čak šta više, živio je tegobnim životom gledajući sa naše strane. Ashabi su nekad znali zaplakati kada vidi poslanika na čemu spava, šta jede ili da po cijeli dan zna pojesti samo jednu datulu i tako dalje. Ali i pored toga, kada pogledamo njegov život i ono što nam je preneseno od njega, vidjet ćemo da je to bilo jedno potpuno zadovoljstvo i jedna potpuna sreća. I pošto se bojim ili da ne bih plaho oduljio, otprilike to je što se tiče prvog dijela hadisa, čuvaj Allah, Allah će te čuvati, ono što bi se moglo reći, moglo kazati, jeli kako to biva naše čuvanje Allaha, odnosno čuvanje njegove vjere i kako biva rezultat toga da Allah sačuva onoga koji ispuni ovaj prvi dio hadisa. Poslije toga dolaze dijelovi hadisa koji kod čovjeka izgrađuju njegov iskren oslonac i potpuno oslonac na Allaha, koji ga čini samo pouzdanom osobom, osobom koja i kada se nađe sama u teškim situacijama, ona zna da njen oslonac je u potpunosti na Allaha i onda u takvoj situaciji naravno da se lakše i snalazi. Čovjek koji naučio da samo traži od Allaha. Znači, ovdje nas u stvari uči da i mi maksimalno dajemo od sebe. Kada kaže poslanik alejhi salatu vesselam, kada tražiš, traži od Allaha. Kao da ti je rekao, nemoj se oslanjati previše na ljudi. I nemoj gledati na njih. Znači, ono što ti uradiš od materijalnih činjenica da za ispunjenje određenog dijela, to ti je to. I nemoj previše gledati od ljudi. Odnosno, daj svoj maksimum. Da se edukuješ, da se spremiš i fizički i duhovno za određenu stvar i onda kada se upustiš, osloni se na Allaha. I sigurno da takvo izgrađivanje jedne mlade osobe kao što je bio Ibn Abbas i kao što su svi oni kojima je upućen ovaj hadis, a to jesmo svi mi, sigurno kada znamo ove stvari, da ćemo se puno lakše pripremiti za život makoliko on težak bio. I onda se nećemo uvijek vaditi na tešku ekonomsku situaciju, onda se nećemo uvijek vaditi na neke određene druge stvari. Zašto? Zato što ima ljudi koji su ovo shvatili, stavili na pravo mjesto i snašli se i u vremenu i u prostoru na kojem se našli. Dalje poslanik alejhi salatu vesselam spominje kako čovjek treba da traži isključivo pomoć od Allaha i onda veoma bitna stvar Allahovog određenja, da znaš da ono što ti se desilo nite je moglo jeli, zaobići, a što te je zaobišlo nite je moglo zadesiti. I naravno ovaj dio hadisa se nikad ne može posmatrati odvojeno od prvog dijela hadisa. Vidjeli smo da ovdje ovo kada poslanik kaže, ako tražiš, traži od Allaha, uči nas da mi dajemo svoj maksimum. I onda kada smo dali svoj maksimum, da uradimo nešto i ono se ne desi, a onda gledajmo ovaj drugi hadisa, dio hadisa. Znači bilo je propisano da se tako ne desi i da tako ne bude. I nemojmo previše jeli, se brinuti zbog toga i nemoj da nas previše hvata depresija zbog toga, nego nastavimo jeli, dalje. Ja molim Allah subhanahu wa ta'ala da ono što smo rekli bude od koristi za nas i za naše vjerničke živote. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini boljim vjernicima, da nam oprosti naše grijehe i da nas uvede u dženet. Ja opet tražim jeli, opravdanja od vas, zaista zbog kratkoće vremena rekli smo onoliko koliko smo rekli. Da vas Allah nagradi sa pokušanjem. Islamski daljinski servis online, studio Dini. من هيج القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح يصارا ونيرانا نام الخليون وارتاحت نفوسهم للذل. Islamski daljinski servis online, studio Dini. من هيج القلب حتى ثار بركانا وفجر الروح يعصارا ونيرانا نام الخليون وارتاحت نفوسهم للذل وانتفض الشاهين عريانا. إسلامسكي داوودسكي سيرفيس.